Claro, me hace que vos, claro, vos son de que no hago ahora con su propio capitán de San Proche, esa era Proche Sjetnice, naša gospodina Marka Kolege i gospodje Ipić. Znači, moja pitanja i odgovori koje da njih dao župan nestaju iz materijala. Ovdje gdje su sva odgovori i pitanja vijećnika, to što su meni odgovorili gospodin Marko Kolega i gospođe Ipić, naprosto je skandalo. Gospodin Kolega kaže da nije razumio pitanja oko gospođe Katuše. Mislim, ne znam što se tu ima razumiti. Gospođa je dobila šizofreni napad, pa prijetila da će se baciti s drugog kata i nadbila prozor od bolnice. Ja sam pitao ko to plaći. Znači, niko nije rekao da se jedan navedenom događao i ulagao, jer ne može reći. Jer ima 1000 djelatnika bolnice koji znaju za taj slučaj. Zašto se to pitanje izbaci? Zašto da bi gospodin kolega neće da odgovori na to pitanje? Gospodin kolega kao načelnik općine Kale nije znao ispuniti imovinsku karticu. Za pročelnika je primljen u travnju 2022. godine državni ispit koji je dužan bio položiti kao pročelnik, položio je prije mjesec dana. Prije toga je jedan puta pao, znači HDZ-ovac u HDZ-ov ministarstvu padne državno stručni ispit, a 4 puta ga je odgađao. Znači, moguće da je ovo nije u intelektualnoj formi da shvati pitanja koje ja postavljam, ali molim da se ta pitanja, kao što je župan rekao, kada na sjednici prosjede gospodinu Čuljicu, da se to nije napravljeno, ja molim da se to dalje.